Budžet federacije uvećan je za više od 260 miliona eura u odnosu na prethodni. Dokument od 264 stranice federalni ministar financija zastupnicima je prezentirao 6 minuta. Izdvajanje za penzije, odnosno isplatu penzija mirovina, 317,7 miliona konvertibilnih maraka. Kada pričamo o ministarstvu, ovako ću gledam kolegu Lokmića, ministarstvu branitelja uvećanje za 9,6 miliona. Povećanja su planirana i za civilne žrtve rata i civilne invalide, te će budžet za tu kategoriju iznositi 29 miliona eura. Ministarstvo poljoprivrede je poticaj uvećani za 11 miliona, tako da su sada na 175 miliona. Za fond solidarnosti iz kojeg se liječe građani federacije planirano je 25 miliona eura, 8 miliona više odnosno na prethodnu godinu. 8 miliona eura planirano je za finansiranje jednokratne pomoći za svako novorođeno dijete i 10 miliona za stambeno zbrinjavanje mladih. Iz opozicije kažu da nisu imali vremena da detaljno prouče dokument koji su navode dobili jučer. Ovo je nešto što je neviđeno u političkoj praksi u parlamentu i nešto što ukazuje na to da se neke stvari pokušavaju provući ispod žita. Neke stvari se žele sakriti od javnosti. Trebalo proći u skladu sa poslovnikom i nacrt budžeta pa javna rasprava, dakle da svi građani imaju pravo učešća u kreiranju budžeta ovako, su oni, ovo je privatni budžet Nermina Nikšića koji je on rasporedio zajedno sa Draganom Čovićem. Zastupnici vladajuće većine kažu da se vlada odlučila na hitnu proceduru jer socijalne kategorije očekuju brzo usvajanje budžeta. Budžet federacije, nažalost ili na sreću, to je na javnosti da procijeni, je dokument koji je 95% stavki raspoređen zakonima i na njega ne utječe niti jedna vlada, ni vlada gospodina Novalića, ni vlada gospodina Nikšića, jer se radi o zakonskim kategorijama. Sama procedura usvajanja budžeta, najavljuju iz opozicije, dobit će sudski epilog. Iz opozicije kažu da budžet danas pred zastupnike nije došao na zakonit način, niti je mogao dobiti zeleno svjetlo od strane radnih tijela parlamenta federacije, koje su popunjene zaključkom većine u predstavničkom domu. Smatraju da je takav potez vladajuće većine neustavan i već sljedeće sedmice najavljuju apelaciju. Ademir Hrelja, Al Jazeera, Sarajevo.